Svečanim presjecanjem vrpce u Srebreniku je danas otvorena benzinska pumpa u vlasništvu firme Kopex. Na ceremoniji otvaranja prisustvovao je veliki broj gostiju koji su nakon svečanog otvaranja lično čestitali vlasnicima firme. Ovaj moderni objekat je rađen po visokim standardima i propisima, te će na ovom mjestu od sada Srebreničani moći zadovoljiti niz svojih usluga. Objekat u svom sadržaju, osim benzinske pumpe, ima i kafe, bar i market, čije radno vrijeme će biti 24 sata. U svojoj ponudi Kopex svojim korisnicima nudi visoko kvalitetna goriva, vrhunski performansi, koja su obogaćena aditivima najnovije generacije i svakom vozilu donose poboljšanu ekonomičnost, te osiguravaju smanjenu potrošnju, veću snagu i smanjuju emisiju štetnih gasova. U okviru novo otvorenog modernog objekta Kopex, pored visoko kvalitetnih goriva vrhunski performansi, nalazi se maloprodajni market sa širokim asortimanom robe po vrlo povoljnim cijenama. Povodom otvaranja benzinske pumpe Kopex, prvih 200 kupaca nagradila je gratis gorivom u vrijednosti od 20 konvertibilnih maraka, a ostale prigodnim poklonima. Kako smo saznali, završena je prva faza otvaranja ovog objekta, a u budućnosti će se raditi na uređenju i opremanju prostorija uprave firme Kopex, koje će se nalaziti u sklopu danas otvorenog objekta u ulici Ivana Markovića Irca u užem gradskom središtu Srebrenika. Na kraju dodajemo da se samim otvaranjem još jednog objekta pojavila potreba za novim radnicima, tako da su posao dobili novi uposlenici. Thank you.